Izgradnjom petlje sa isključenjima na autoput E75 između Nove Pazove i Starih Banovaca privukao bi se još veći broj investitora koji bi svoj kapital uložili u opštinu Stara Pazova, a onim kompanijama koje tu već posluju, kao što su belgijski Delez, Delta transportni sistem, a uskoro i nemački Lidl, poboljšali bi se uslovi rada. Tender je otvoren 9. marta. Očekujemo da do 9. aprila, ali i ranije u saradnji sa gospodinom Drobnjakom, direktorom javnog preduzeća Putevi Srbije, odaberemo izvođača. Izvođač je, ima ko je najpovoljniji, 4 ponuđača su bila. Već je određen koji je najpovoljniji ponuđač. Nadamo se da će ugovor biti potpisan u narednih nekoliko dana, odnosno pre roka koji je zadat tenderskom dokumentacijom i da će radovi u toku aprila meseca početi na samoj petlji. Izgradnja petlje je od velikog značaja kako za privredni razvoj opštine Stara Pazova, tako i za same građane, jer će se olakšati saobraćajna komunikacija sa Beogradom i Novim Sadom.